Poznato je da je Srbija jedna od retkih zemalja u kojoj je nasilje stalno u porastu. Od početka godine ubijeno je 46 žena, zabeleženo je oko 6000 prijava za porodično nasilje. Policija u Vojvodini je intervenisala u oko 4500 slučajeva, a najčešće su ispaštale žene. Počinioci su njihovi sadašnji ili bivši partneri, pokazuju podaci Kancelarije pokrajinskog zaštitnika građana. Tačniji podaci biće poznati kada se stvori jedinstvena baza u kojoj će se slivati informacije svih saradnika za praćenje ove pojave u našem gradu, kažu u operativnoj mreži Zora koja koordiniše zajednički rad. Tom jednom objedinjenom aktivnošću će se u stvari utvrditi tačna brojka, odnosno tačan broj slučajeva i osoba koje su izložene nasilju u porodici. Posle obuke policijskih službenika Ministarstva unutrašnjih poslova koje su u direktnom kontaktu sa žrtvama nasilja, od jeseni su na redu i radnici pravosudnih organa i zdravstveni radnici. Radi se o policijskim službenicima Ministarstva za unutrašnje poslove koji su u direktnom kontaktu sa osobama koje trpe nasilje i policajci na terenu. Cilj ovih edukacija jeste efikasnije reagovanje na pojavu nasilja i aktivnije učešće u radu operativne mreže. Operativna mreža za zaštitu žena i dece od nasilja u porodici Zora aktivna je u posljednje dve godine. Broji 13 članica na teritoriji grada. Nosilac projekta je Centar za socijalni rad u saradnji sa italijanskom regijom Emilija Romanja. Koordinativno telo mreže nalazi se u Zmaj Ognjena Vuka 15, a možete ih kontaktirati na telefon 021 421 166, lokal 101.